Bokserski klub Lukač, koji se takmiči u regionalnoj ligi, u protekle 4 godine iznedrio je nekoliko prvaka države. U klubu su ponikla braća Stanojević, Nikola i Lazar, koji je bio i učesnik evropskog prvenstva. Njihovim stopama ide Nikola Perović, juniorski prvak države u polusrednjoj kategoriji, koji je bio na pragu nastupa na prvenstvu Evrope prošle godine. Imali smo, probavali smo se na Kupu nacija, to je bilo u avgustu, posle toga smo imali jedan turnir u Češkoj, pa opet pripreme za evropsko prvenstvo. Na evropsko prvenstvo nisam otišao zbog zdravstvenih problema i tako. Koji bi dosadašnji uspeh tvoj izvojio? Pa pre svega prvenstvo, zlatnu medalju na prvenstvu države i treće mesto na turniru u Češkoj. Bantam kategorija, inače do sad sam samo nastupao u šumadijskom regionu i treće mesto sam osvojio na državnom prvenstvu za mladu kategoriju. Zahvaljujući razumevanju saveta mesne zajednice Vašarište, klub je dobio i sredio prostor za treniranje koji koristi i članovi bokserskog kluba Kragujevac. Vrata sale otvorena su za sve koji žele da treniraju boks i to besplatno. Kod mene se pravi totalna selekcija boksera, momaka koji žele da se edukuju kroz ili boks, ili će biti bokser ili neće biti bokser. Mene to uopšte ne zanima, jer ja članarinu ne naplaćujem. Meni je bitno da te mlade ljude sklonim sa ulice, da ne prave probleme po ulici, a da li će biti bokseri ili neće biti bokseri, to je već relativna stvar. Takmičari bokserskog kluba Lukač pripremaju se za pojedinačno prvenstvo Srbije, na kojem će pokušati da se dokažu i osvoje neku od medalja.